Cibel je bila bolja u prijateljskoj utakmici s nogometnim klubom Belišće, te nakon vrlo dobre igre obje momčadi zasluženo pobjedila rezultatom 2-1. Pogotkom Dogana nebesko-plavi poveli su u 45. minuti, potom je u nastavku u 80. minuti Kiš doveo do 2-0. U drugom poluvremenu poraz Belišća ublažio je Damjanović u 85. minuti. Prijateljski ogled u oči početka prvenstva odigrali su treća ligaš Bedem i Županjski Graničar. Pobjedom na Gracu rezultatom 2-1, Županjci su opravdano u novu sezonu ušli s velikim ambicijama. Pobjedom u Ivankovu Graničar je potvrdio da je jedan od glavnih favorita za naslov prvaka među Županijske nogometne lige Slavonije i Baranje. Protivnik Graničara u prvom natjecateljskom kolu nove sezone, koja počinje sljedeći vikend, je Borac iz Bobote, dok Bedem u prvom kolu treća ligaškog društva ide na noge Čepinu.